Pratite vijesti radio televizije Novi Pazar, poštovani gledalci, ja sam Galip Gicić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je izvještaj specijalnog američkog izaslanika za Zapadni Balkan Gabriela Escobara, koji je predstavljen Komitetu za spoljne poslove predstavničkog doma Kongresa, bio mnogo bolji u poređenju sa prethodnim izvještajem, iako je naglasio da izvještaj nije zadovoljavajući s obzirom na američko priznavanje nezavisnosti Kosova, Vučić je istakao da takav ishod nije iznenađujući s obzirom na američku politiku. On je također izrazio svoju zabrinutost zbog situacije na Kosovu i naglasio da će Srbija učiniti sve što je u njenoj moći da očuva mir. Ministarstvo prosvete najavilo je da će isplata 10. rate studentskih kredita i stipendije za školsku 2023. godinu početi danas. Akademcima će biti uplaćeno 13.000 dinara na njihove račune. Istog dana planirana je isplata mjesečnih rata stipendija za izuzetno nadarene učenike i studente, kao i za nedostajuća zanimanja. Rok za prijavljivanje na konkurs je od 2. do 31. oktobra 2023. godine. Ministarstvo prosvete izdvaja oko 2,4 milijarde dinara godišnje za podršku đacima i studentima, a u posljednjih 5 godina više od 106 hiljada akademaca i preko 63 hiljade đaka dobilo je neku finansijsku pomoć. Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Srbije danas je saopštio da se pojavile nove prevare penzionera. Lažni predstavnici fonda kontaktiraju starije sugrađane i obaveštavaju ih da će im biti dostavljen lijek. PIO apeluje na penzionere da ne nasedaju na ovakve pozive i ponude, ističući da fond ne komunicira na taj način i ne nudi nikakve proizvode, ali ni usluge. Prema Narodnoj banci Srbije, predstavnici finansijskog sektora očekuju blago povećanje inflacije u narednoj godini. Predviđenje su da će inflacija iznositi 8%, što je blago povećanje u odnosu na maj, kada je očekivana inflacija od 7,5%. Iz Narodne banke Srbije zaključuju da se očekuje ublažavanje inflatornih pritisaka u budućnosti, ali ekonomisti prognoziraju dalji rast cijena, navodeći da će inflacija u Srbiji u 2023. godini biti između 14% i 16% prema analizi Instituta za ekonomska istraživanja iz Minhena i Švajcarskog instituta za ekonomsku politiku. Shopping festival Stari grad u Novom Pazaru počinje sutra 21. jula spektakularnim otvaranjem uz nastup poznatog pevača Željka Vasića. Festival će trajati tokom vikenda i posjetiocima doneti užitak kroz shopping, muziku i zabavu. U subotu 22. jula na sceni će se naći Goca Tržan i Semir Đanković. Festival će završiti u nedjelju 23. jula koncertom Alena Islamovića. Aladin Imamović, direktor festivala, izrazio je zadovoljstvo programom i očekuje veliku posjetu. Festival je uvod u muzičko ljeto Novog Pazara. U Novom Pazaru trenutno je 30 stepeni, a olujno nevreme je sinoć zahvatilo zemlju, izazivajući materijalnu štetu i probleme u saobraćaju. Vjetar i kiša izazvali su manju štetu i u Sandžaku, širom Srbije. Vjetar je izazvao probleme. Pripadnici sektora za vanredne situacije evakuisali su 20 osoba, dok su dijelovi Vojvodine i Beograda bili bez električne energije. Beogradski aerodrom Nikola Tesla bio je privremeno zatvoren, a željeznički saobraćaj također je bio pogođen. Vatrogasci su spasili 10 ljudi, uključujući 5 djece iz šume u Beočinu i jednu ženu iz automobila u Begeću, u Novom Pazaru, Novom Sadu, Šapcu i Kruševcu. Primećeni su oštećeni krovovi na pojedinim dionicama, potopljeni putevi ili palo drveće. Na sreću nema izvještaja o povredama. Istovremeno, u Hrvatskoj je juče nevrijeme odnijelo 3 živote. Ovom informacijom završavamo vijesti.